U okviru akcije obilježavanja dana planeta Zemlja, mi smo predvidjeli niz akcija i aktivnosti koje ćemo provesti u ovom periodu. Znači, nije to akcija samo za taj dan, nego akcija jedna širih razmjera koja će obuhvatiti uređenje cijelog pojasa odbrambenog nasipa oko grada Šamca prema rijeci Savi i duž obale rijeke Bosne. Dakle, obuhvaćamo kompletno područje odbrambenog nasipa. Na tom potezu se nalazi niz divljih deponija koje su građani napravili u proteklom periodu, hoću reći u toku zime, bacanjem raznog komunalnog otpada i smeća. Mi ćemo u ovoj akciji, koja je jedan samo segment tih svih aktivnosti za obilježavanje tog datuma i dana, provesti u narednom periodu i uklanjamo ove deponije sa mehanizacijom i preduzećem koje obavlja komunalnu djelatnost na našem prostoru, a to je AD Komunalac iz Modriče. Finansiranje ovog cijelog projekta je u okviru budžeta opštine Šamac, a u narednom periodu očekujemo saradnju građana i da do ovakvih više pojava neće dolaziti. Kad uredimo i kad se pogleda, dobit će se jedna sasvim druga slika. I ovaj nasip će biti, treba biti ukras i jedna šetačka zona za građane, za omladinu, za djecu, da se mogu izaći tu igrati, malo šetati, kretati se, trošiti svoje slobodno vrijeme, a ne da izađu i da uživaju u deponijama divljeg smeća. Dakle, pozivam građane da više ne prebacuju smeće iz svojih dvorišta, iz gradskog dijela strane naspe, samo preko naspe u drugu stranu, nego da to smeće odlažu u kontejnere, u kante, jer je organizovano odvoženje smeća na predviđenu deponiju i u režiji kompletno, dakle, kompletne problematike zbrinjavanja komunalnog otpada na području opštine Šamac. Ovu akciju ćemo završiti, evo sad je lijepo vrijeme, u samog tog dana obilježavanja dana planete je bila kiša i loše vrijeme i mi na ovim prostorima nismo mogli izvoditi nikakve radove. Evo, danas je lijep dan, stabilizovalo se vrijeme i mi ćemo u naredni par dana završiti ovu kompletnu akciju i promijeniti normalnu sliku grada. Ide proljeće, ide lijepo vrijeme i nadam se da će ovaj grad u narednom periodu biti ljepši i ljepši. Ovom akcijom pozivam građane i dajemo primjer da trebaju svi građani da učestvuju u očuvanju zdrave životne sredine i uslova u prostora u kojem mi živimo. Dakle, zdrava životna sredina je garancija za jedan ugodan i primjeran život svakog građana ove planete, a posebno naše opštine Šamac. Ja želim zaista da se učini puni doprinos i maksimalno se učine napori da do zagađenja više grada i sredine ne dođe.